Nisu se danas članovi porodice rođaca Safeta Kalića previše zadržali pred vijećem Bjelopoljskog višeg suda Vidomira Boškovića, pred kojim su tužilac i odbrana iznijeli završne riječi. Nakon što je vijeće odbilo prijedlog tužilaštva da se obavi još jedno dopunsko financijsko vještačenje, specijalna tužiteljka Tanja Žižić kazala je da tokom postupka nije došlo do promjene činjeničnog stanja, zbog čega je od suda tražila da optužene oglasi krivim i kazni po zakonu. Advokati Kalića su imali svoje razloge da od suda traže oslobađajuću presudu. Kao što smo u završnoj riječi rekli, mislim da ovdje apsolutno tužilaštvo je jedini dokaz nije dokazalo da se radi o bilo kakvom pranju novca i da je novac koji je prikazan na žiroračunima i koji je služio za poslovanje, apsolutno novac iz dnevnih pazara i redovnog poslovanja i kreditnog poslovanja firmi. I drugo što je vrlo važno istaći, što neko tvrdi da je taj novac stečen daleke 95. godine u Njemačkoj. I optuženi Kalić i Amina i Mersudin kratko su kazali da nisu krivi i zatražili da budu oslobođeni optužbe. Šta će biti odluka vijeća sudije Boškovića biće poznato 30. decembra za kada je zakazano izricanje presude. Suđenje Kalićima počelo je u maju 2012. a u oktobru prošle godine privedeno je kraju. Presuda je stopirana jer su u međuvremenu austrijski istražitelji uhapsili optuženog Safeta Kalića. Sudija Bošković tada je najavio da neće objaviti odluku sve dok ovaj optuženi ne bude izručen crnogorskim pravosudnim organima i iznese svoju odbranu. Mišljenje je ipak promijenio uz ocjenu da bi njegovo izručenje iziskivalo dodatno vrijeme i procedure. Suđenje Kalićima tako je prošlog mjeseca počelo iznova. Safetu Kaliću, koji je u međuvremenu izručen njemačkim pravosudnim organima, sudilo se dakle u odsustvu. Kalić je optužnice tereti da su se od 2005. do 2011. godine udružili da putem bankarskog i financijskog poslovanja prikriju način pribavljanja novca za koji tužilaštvo tvrdi da potiče od prodaje droge preko kriminalne organizacije čiji je jedan od organizatora bio Mersudin Kalić, koji je zbog ovog dijela pravosnažno u Njemačkoj osuđen na 11 godina zatvora.